Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u prethodnih nekoliko dana uhapsili su 97 osoba koje se sumnjiče da su izvršili krivična dela teške krađe, krađe i razbojništva. Više odvojnih akcija na suzbijanju imovinskih delikata koje su realizovane na teritoriji policijskih uprava Beograd, Kragujevac, Novi Pazar, Leskovac, Pirot, Pančevo, Požarevac, Smederevo, Bor, Vranje, Zaječar, Jagodina, Sremska Mitrovica i Prokuplje, uhapšeni su osumnjičeni koji se terete da su u prethodnom periodu izvršili više od 300 teških krađa, krađa i razbojništava. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je danas sa članovima predsedništva Bosne i Hercegovine razgovarao o unapređenju odnosa, posebno političkih, te kako u buduće da se izbegavaju situacije koje bi mogle doneti probleme jednoj ili drugoj zemlji. Kako je rekao na preskonferenciji, na sastanku se razgovaralo i o autoputu Beograd-Sarajevo, utvrđivanju granice između dve zemlje, ali i o poštovanju teritorijalnog integriteta Srbije. Srbija će u ponedeljak 11. decembra u Briselu otvoriti dva nova poglavlja u pregovorima o članstvu sa Evropskom unijom. Konačnu odluku da se otvore poglavlja 6 i 30 doneli su danas ambasadori zemalja članica Evropske unije. Na sastanku stalnih predstavnika zemalja članica Evropske unije na ambasadorskom nivou, bez rasprave je potvrđena saglasnost svih 28 država unije da Srbija u ponedeljak na međuvladinoj konferenciji otvori dva nova poglavlja u pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović rekao je da se Srbija i Vojvodina ekonomski ubrzano razvijaju, što je dobar signal za kompanije iz Kipra koje ovdje žele da započnu poslovanje. Predsednik Mirović i ambasador Kipra u Srbiji ocenili su prilikom današnjeg susreta da su tradicionalno prijateljski odnosi Srbije i Kipra dobra osnova za uspostavljanje operativnije saradnje na svim nivoima u oblastima koje su od zajedničkog interesa. U razgovoru je ocenjeno da pre svega treba raditi na ubrzanju ekonomskih odnosa, te da je u osnovnom interesu povezivanje kiparskih i srpskih kompanija i privrednika. Preduzeće SD Tekstil sa sedištem u Staroj Pazovi, koja se bavi proizvodnjom radnih odela i opreme poput zimskih prsluka i jakni, majica, dukseva, obuće i ostale opreme za zaštitu na radu, proizvodni pogon od februara ove godine ima i u Južnobačkom okrugu, u opštini Srbobran. U Srbobranu se gotovo godinu dana proizvode radna odela koja se distribuiraju kako na domaćem, tako i na inostranom tržištu. U prilog tome da se radi o uspešnoj kompaniji koja trenutno zapošljava 60 radnika, govori i činjenica da pomenuto preduzeće u Staroj Pazovi pune dve decenije uspešno posluje na tržištu. I dok se proizvodni pogon u Srbobranu izgradnjom nove hale ne proširi, još oko 50-ak Srbobranaca koji su bez zaposlenja, pored 20 koji trenutno rade, zahvaljujući dobroj saradnji lokalne samouprave i privrednika koji žele da ulažu u Južnobačkom okrugu, mogu očekivati zaposlenje. Istaknuto je prilikom posete predsednika opštine Srbobran ovom proizvodnom pogonu. Za prethodnih 12 meseci, prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje Sremska Mitrovica, stopa nezaposlenosti u opštini Stara Pazova opala je za 34%. Na evidenciji je trenutno 1980 nezaposlenih i zahvaljujući privrednom rastu stopa nezaposlenosti se svakodnevno smanjuje. Lokalna samouprava je prepoznala da je problem nezaposlenih problem svih i svake godine izdvaja iz budžeta značajna sredstva za realizaciju programa i mera aktivne politike zapošljavanja, što također skraćuje spisak građana koji traže posao. Međutim, to što predstavlja veliki problem jeste činjenica da je 47% nezaposlenih sa osnovnom školom i čak trećina mladih koji čine 21% od ukupnog broja nezaposlenih ima samo drugi stepen, odnosno 8 razreda osnovne škole. Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje za ta lica obuke, ali je kod njih nizak nivo motivacije za doškolovanje, dok su stariji od 50 godina češće spremni za doškolovanjem i prekvalifikacijom, ali tu dolazi do problema na drugoj strani, odnosno poslodavci često neće da zaposle starija lica. Na spisku nezaposlenih više žena svih starosnih kategorija. Od 438 mladih do 30 godina, 290 su žene, odnosno 66%, dok procenat žena u kategoriji nezaposlenih starijih od 50 godina iznosi čak 76%.
Po selu Feniks i prijatelji održano je sinoć u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku i bilo je posvećeno Međunarodnom danu osoba sa invaliditetom. Prema mišljenjima nekih članova društva za afirmaciju invalida Feniks, osoba sa invaliditetom se u javnosti više pažnje poklanja samo oko ovog datuma. Zakonske regulative su dobre, ali realizacija nije najbolja i mora se raditi na tome da se položaj osoba sa invaliditetom intenzivnije unapredi, naglasila je predsjednica društva Jelica Despot. Ovo društvo je od svog osnivanja 1994. godine u velikoj meri doprinjelo tome da osobe sa invaliditetom budu vidljive u svojoj zajednici. Izvođenjem predstave Đavo u bračnom raju Slovačkog amaterskog pozorišta VHV u Staroj Pazovi sutra počinje 24. memorijal Đure Ondrika. Manifestacija posvećena kulturnom pregaocu, glumcu, reditelju, pevaču nastavlja se u petak u podne polaganjem cveća na njegov groba. U večernjim satima na programu je predstava Ptice u kući amaterskog pozorišta iz Bačkog Petrovca. Za subotu je najavljen folklorno-scenski program kulturnih stvaralaca iz Kovačice. U prvoj utakmici devetog kola Superlige odbojkašice Jedinstva sutra će u Staroj Pazovi dočekati ekipu Klek MD Zrenjanin. Utakmica će se igrati u hali ulici Branka Radičevića od 18 časova. Pre početka utakmice obavit će se žreb za polufinale Kupa Srbije za odbojkašice i odbojkaše. Parove će izlačiti reprezentativci Srbije Ana Belica i Aleksa Brđović. Kod odbojkašica u polufinale su se plasirali Jedinstvo Vizura, Crvena zvezda i Železničar, a kod odbojkaša Vojvodina NSM, Crvena zvezda, Novi Pazar i Radnički. Utakmice polufinala će se igrati 26. i 28. decembra, a finale je u februaru naredne godine. Sutra nas očekuje pretežno suvo vreme sa sunčanim intervalima, jutarnja oko minus 2, najviša dnevna do 8 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji. Prijatno i svako dobro.